Molitva presvetoj Bogorodici u čast njene ikone Jerusalimske. Molitva. Presveta Gospodjo, Vladičice Bogorodice, nado svih koji se u tebe nadaju, zastupnice tužnih, pribežište očajnih, udovica i siročadi hraniteljko, usliši i pomiluj nas, grešne i nedostojne rabe Tvoje, koji sa umilenjem prečistoj ikoni Tvojoj pripadamo. Umoli, milosrdna Vladičice, Sina svoga i Gospoda našeg Isusa Hrista, da odvrati od nas pravedni gnev svoj, da nam oprosti grehe i bezakonja naša, da se dobrotom njegovom udostojimo, da život svoj u pokajanju skončamo i milost njegovu da steknemo sa svima izabranicima njegovim, jer si blagoslovena i preproslavljena u vekove vekova. Amin. Kao zastupništva Tvoga potvrda i milosrđa Tvoga javljanje, pokaza nam se ikona Jerusalimska Vladičice, pred njom duše naše u molitvi izlivamo i s verom ti vapijemo, na ljude svoje, milosrdna, pogledaj i sve žalosti i tuge naše isceli, utehu dobru u srca naša nispošlji i spasenje večno dušama našim izmoli prečista. Bogoradovana Vladičice, preproslavljena Mati milosti i čovekoljublja, sve milostiva zastupnice celoga sveta, mi, sluge Tvoje, prilježno Tvojoj zaštiti pribegavamo i veličanstvenoj ikoni Tvojoj sa umiljenjem pripadamo i molimo Te, uznesi toplu molitvu Sinu Tvome i Bogu našem, o sve opevana Carice Bogorodice, da nas izbavi od svih bolesti i tuga Tvojim molitvama i od svih grehova oslobodi i pokaže naslednicima Carstva svoga nebeskog. Jer Ti veliku i neiskazanu slobodu imaš kao Mati njegova i sve od njega možeš da isprosiš, jedina preblagoslovena u sve vekove. Uverenje Tvoga zastupanja i dokaz Tvoga milosrđa pokazala je Tvoja ikona zvana Jerusalimska Vladičice Bogorodice, jer pred njom molitve duše naše izlivamo i sa verom Ti kličemo. Pogledaj milosrdna na ljude Tvoje i sve tuge i boli ublaži i blagu utehu pošalji u srca i isprosi večno spasenje dušama našim. Prečista Bogorodice. Manastir Jovanja, Valjevo.